U toku su posljednje pripreme za obeležavanje centralne državne manifestacije Dana sećanja na stradale i prognane Srbe u Hrvatskoj vojno-policijskoj akciji Oluja. Upravo ovde gde ja stojim na mostu Sremska Rača, simboličnim susretom premijera Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Vlade Republike Srpske Milorada Dodika, počeće državna manifestacija u znak sećanja na 250.000 proteranih Srba, više hiljada nastradalih i isto toliko nestalih Srba. Nakon susreta na sredini mosta Sremska Rača, premijer Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik Vlade Republike Srpske Milorad Dodik spustiće vence u znak sećanja na sve stradale Srbe, a nakon toga srpski patrijarh Irinej služiće parastos. Manifestacija će biti nastavljena umetničkim programom Naša tuga je velika, ali obraćanjem srpskog premijera i predsjednika Vlade Republike Srpske Milorada Dodika. Inače, kako saznajemo, na centralnoj državnoj manifestaciji ovdje u Sremskoj Rači prisustvovaće članovi Vlade Republike Srbije i članovi Vlade Republike Srpske, kao i narodni poslanici Republike Srbije, kao i Republike Srpske, drugi državni zvaničnici, predstavnici Vojske Srbije, Srpske pravoslavne crkve, kao i diplomatskog kora. Inače, ovo je prvi put da Srbija obeležava dan sećanja na stradale i prognane Srbe. Osim danas u Srbiji, sutra je proglašen dan žalosti kako u Srbiji, tako i Republici Srpskog, i iz tačno podne će zvona sa pravoslavnih crkvi u Srbiji, Republici Srpskoj, zvoniti. Iz vlade pozivaju građane Srbije da tada kada se oglase zvona i sirene stanu tačno podne, minutom ćutanja odaju počast i sete se na sve stradale Srbe. A sada predlažem da u priči koja sledi se podsjetimo šta je pre dve decenije, tačnije 95. godine, se zapravo desilo u hrvatskoj akciji Oluja.